Glasanje koje će biti održano u nedelju 17. decembra po rečima Novice Stanisavljevića, predsjednika Gradske izborne komisije u Vranju, odvijaće se na 106 biračkih mesta. Inače, primopredaja glasačkog materijala između Gradske izborne komisije i biračkih odbora obavit će se tokom sutrašnjeg dana u periodu od 8 do 20 časova. U jedinstvenom biračkom spisku za izbornu jedinicu grad Vranje upisano je 68.295 birača. Glasanje se održava na 106 biračka mesta, odnosno održava se na 85 za opštinu Vranje i 21 biračko mesto za opštinu Vranjska Banja. Broj glasača za opštinu Vranje jeste 60.316 glasača, a za opštinu Vranjska Banja 7.979 birača. Obavezna je lična karta, a ako građani u tom momentu nemaju ličnu kartu, onda je neophodno da ponesu sa sobom pasoš. Oni će, dakle, na osnovu te isprave da bude utvrđen njihov identitet i naravno zavisi od toga da li su oni upisani u biračkom spisku. Za sve one birače koji nisu u mogućnosti da toga dana izađu na glasanje, naravno odnosi se na određene kategorije lica, a to su dakle pre svega invalidi, stara i nemoćna lica, imaju mogućnost da se izbornoj komisiji 72 sata pre glasanja prijave ili na dan glasanja do 11 sati mogu da se prijave biračkom odboru ili da se prijave Gradskoj izbornoj komisiji. Gradska izborna komisija evidentira sve birače koji se prijave i onda dostavlja, dakle, biračkim odborima i oni, dakle, izlaze na terenu i obavljaju, naravno, svoj posao. Prijava birača za glasanje van biračkog mesta Gradskoj izbornoj komisiji vrši se putem telefona 017 412 196.